lijepo i koliko to nam izgledalo nešto posebno ili drugačije. Jedna od tih praksi koje mi uporno pokušavamo da budemo u trendu i da se ne odvajamo od drugih, jeste, evo uskoro se sada bude kraj školske godine, pa se spremaju te mature, pa se spremaju ti momci za matursko, pa te djevojčice za matursko se spremaju. U stvari, zašto se spremaju? Spremaju se da budu grešni prema Allahu Đelešanu. Ako hoćeš da proslaviš nešto, onda to proslavi na islamski način. Allahov poslanik alejhi selam kaže: "Men tešebaha bi qaumin fahuwa minhum." Ko se uzdiče na jedan narod, on je tog naroda. Možeš ti pričati za sebe da si i Mujo, i Mustafa, i Muhammed, ništa. Ako radiš, pošto radi i drugi, ti su jedni. Ime ti ništa ne znači. Prije svega trebamo voditi računa mi kao roditelji. To dijete ne može da uradi ništa dok smo mi njegovi roditelji staratelji. Ako dijete radi preko naše riječi, onda smo mi nesposobni kao roditelji. To je prva greška. Allah Đelešanu upozorava roditelja, pa kaže: "Ku enfusikum wa ahlikum nara." Čuvajte sebe i porodice svoje džehennemske vatre. Prvo ti, brate moj dragi, nemoj da ti bude bilo što drugo preče u životu osim Allah, pa će tvoja familija, tvoje djece, tvoja naravno da vide od tebe. Ti treba prvo da si uzor. Ti treba da si taj stup u kući. Ti treba da budeš taj primjer u kući. Ti treba da budeš taj koji živi islam. Da tvoje porodice vidi od tebe. Ima jedna priča, kaže, vodi otac sina za ruku i kaže mu: "Sine, pazi kuda ideš." Kaže: "Babo, pazi ti kuda ideš, idem za tobom." Ti pazi kuda ideš. Poučna priča, kratka, ali poučna. Ti, babo, što god radiš, ja ću to posle da radim i za tebe. Ako mi se mi predamo na notarijama, braću, šta će ova naša djeca sutra koja gledaju od nas? Oni su sad nezinteresovani, ni gledaju kao klinci, kad se kaže: "Ja sam se cijelo ne moram ti baba, tako radio ću i ja." I zato ćemo mi samo produžavati tu našu muku sa tim izmišljenim pravilima, a sutra ćemo biti pitanje kod vas što smo to dozvolili da radimo. Gdje stoji to da se matura u islamu proslave? Čiji je to običaj? Čiji je običaj da djeca koja su islamski punoljetna, da jedno drugo grle, da se ljube, da proslavljaju nešto na haram način? Koje da on ima takvu dozvolu? Ko može dati takvu neku dozvolu? To je klasična dozvola za ono što je Allah zabranio. Allah što kaže: "Ne primičite se bludu." Ne kaže: "Ne radite blud", nego ne primiči se. Znači, ne možete da ideš u tajnu koja može da te povede do bluda. I šta roditelj? Roditelj fino lijepo iskešira 200-300 € za harim, pa frizura, pa šminka. Ukrašavaš svoje dijete za džehennemsku vatru. Moja roditelj. Moja majka koja se ponosi da stikaš svoju cijepu kako je obukla minić do tu, da sve to što ima, nema jedan kvadrat tkanine na njoj. I ti si ponosan što si cijepa razotkrila, što je pokazala svoje ukrase koje Allah Đelešanu dao. Čuvajmo, braćo i sestre, čuvajmo granice koje Allah postavio. Istinska radost nije u kršenju Allahovih propisa, nego suprotno. Da poštuješ Allahove propise, jer ovaj prolazni užitak, to radost, to veselje, to kratko traje, ali džehennemska patnja je večna. Pa šeitan na svaki način, kako je kaže na posljedice, šeitan kaže: "Niti ora, niti kopa, niti lijepi fasada." Nego ide da podnošuje narod da su protiv Allaha. To je njegov posao, to je njegov zakletva Allahu Đelešanu. Otvoreni neprijatelj. Svako kom pokušava da zavede na neki način. Pa će novotara držati novotara i emocijom kažu da je dobro, to je ispravno, pa šta fali? Ne fali ništa, super. A ne fali u tvojim očima ništa, ali fali u propisima. Pa će onoga
drži u kafanu, šta te brigaš kako tamo imaš, šta, ona ide u džami, krade i laže, ti si bolji od njega, ti si čovjek, ti bar ne lažeš po ovom, kako njega nije stil, ide u džami i laže. I na mnoge stvari ljude drže tako. One injačije drže i injati, nemoj ti da popustiš, ti si bor, ti si čovjek, ti si ljudina, to nije za tebe, to je stano za neke. Na svaki način. I ti kad pitaš čovjeka što dolaziš brati u džamiju, njegov odgovor vidjet ćeš koliko ga jeftino šetan ubija. Vidjet ćeš koliko ga jeftino ubija. A za druge stvari, kad mu neko klasično kaže za nešto drugo, nikad to ne vrati za taj skog. Aj skoči si kući da su 100 eura. Nikad. Ni za 1000 eura. Ali nemoj ići u džamiju zato što ide, može se u džamiju prebrati. Ili ide Mohamed u džamiju, nemoj zbog njega zato što on ide u džamiju. I on će neći godinama da ide u džamiju samo zato što taj dolazi u džamiju. Evo, brate, kako te šetan samo jeftino kupio? Kako ti samo prodao jeftino nepokornost prema Allahu dželešanu, za koje ćeš se kajati, ali ti neće to kajanje posle teba. Ovdje se kajanje na dunjalu. Mnogi koji